Jučer je nastavljena SDP-ova kampanja Država za čovjeka u Gradačcu, Srebreniku i Lukavcu. Pred nekoliko hiljada okupljenih su se između ostalih obratili predsjednik i potpredsjednik SDP-a Zlatko Lagumđija i Željko Komšić, ističući važnost izlaska na izbore i glasanja za ovu stranku. Lagumđija je u svom obraćanju građane pozvao da podrže Željka Komšića i sve kandidate SDP-a u Tuzlanskom kantonu jer je to glas za promjenu sadašnjeg stanja. SDP pozdravlja jučerašnju SDA-ovu ispravku netačnog teksta koju je ta stranka napravila u svom saopštenju Radončić i Lagunđija do jučer neprijatelji, danas isto mišljenici. Ispravka se odnosila na netačnu tvrdnju SDA da je Lagunđija izjavio kako će ih dalje zahtijevati da se oduzme nelegalno stečena imovina, ali da se to ne odnosi na Radončića. Javno priznanje greške stranke demokratske akcije predstavlja dobar znak da SDA kao i SDP želi da kampanja protekne u duhu istine i demokratskog nadmetanja u najboljem interesu građana Bosne i Hercegovine.